Efikasno raspolaganje, odnosno upravljanje budžetskim sredstvima, podrazumijeva način trezorskog poslovanja. Radi se o centralizovanom skupu organizovanja i kontroli nad utroškom budžetskih sredstava. Kako je istakao tokom sastanka šef službe za budžet i financije općine Lukavac Zuhdija Hrvatović, najbitnija uloga u ovome je računovodstvena funkcija. U trezoru jedan od elemenata znači može biti jedna glavna knjiga, znači na nivou općine, kao organa uprave, a ostalo su budžetski korisnici. Oni su na neki način, nalazi se na raznim mjestima diferencirani i moramo imati jedinstveni nekakav mehanizam, znači pravilnik, proceduru, kako bi hranili podacima tu glavnu knjigu. Pored predstavnika javnih ustanova na koje se i odnosi trezorsko poslovanje, sastanku su prisustvovali i predstavnici udruženja građana i humanitarnih organizacija sa područja općine Lukavac. Kako su istakli iz resorne službe, do sada je potrebnu dokumentaciju dostavilo oko 60 od 150 udruženja na našoj općini. Također je istaknuto da je u toku uspostavljanje registra kako bi se znalo koja su aktivna, koja pasivna udruženja. U odnosu na organizacije, javne ustanove su specifične kada je u pitanju trezorsko poslovanje. Razlika je u tome što su u formalnom smislu budžetski korisnik neko koji je klasificiran u formalnom smislu, znači kao budžetski korisnik, i on posluje po ovim principima kako je to trezor definisao. A ovo što udruženja građana shvate, oni koriste sredstva, ali su budžetski korisnici odgovorni o planiranju sredstava koji će oni koristiti i odgovorni su u pravdanju sredstava koje utroše. Prelazak na trezorsko poslovanje bit će mukotrpan rad, a da bi se ispoštovao rok, što je i zakonska obaveza, Hrvatović je istakao da se sa pripremama mora odmah početi. Svaka procedura, pravilo, obuka, softver i tako dalje iziskuje određeno vrijeme. Znači, mislimo da je realno da to može profunkcionisati do kraja godine, a da se odmah počne sa pripremama. Iz službe za budžet i financije već imaju pripremljene elemente u sistemu trezora, jedinstveni račun, klasifikaciju službi kao budžetske korisnike, centralizovan sistem obračuna plaća i sl. Kao budžetske korisnike unavedeno je, kako je istaknuto, neophodno uvrstiti i javne ustanove. Predstavnici javnih ustanova tokom sastanka iznijeli su i nekoliko svojih prijedloga i primjedbi, te je u obostranom interesu resorne službe i javnih ustanova zaključeno da je potrebno uraditi plan aktivnosti, način djelovanja, te postaviti rokove javnim ustanovama kako bi se mogla uraditi testna faza prelaska na trezorsko poslovanje.